babatake auf Sarah Wagenknecht. Nemačka političarka Sara Wagenknecht napadnuta je tokom predizbornog skupa u Erfurtu, savezna država Tiringija, prenose nemački mediji. Iz policije je rečeno za Bild da se 50-godišnji muškarac neprimećeno približio ograđenoj zoni i poprskao Wagenknehtovu crvenom tečnošću. Policija je odmah savladala muškarca i uhapsila ga i on se trenutno nalazi u pritvoru. Napadač je tokom čina uzvikivao Ukrajina, rekao je policajac i član partije Wagenknehtove Sven Knucel. Wagenknehtova je nakon napada sišla sa bine da bi se na nju zatim ponovo vratila. Hvala vam mnogo na brojnim pitanjima, dobro sam i dalje sam šokirana, ali ne brinite, nećemo se uplašiti, poručila je Wagenknehtova na X-u nakon incidenta. Nekadašnja članica Levice se od eskalacije rusko-ukrajinskog sukoba pokazala kao oštar protivnik politike vladajuće semafor koalicije Olafa Šolca, posebno u pogledu njene antiruske politike i naoružavanja Kijeva. Bild napominje da je Wagenknehtova za potencijalne koalicione partnere postavila uslov da moraju biti protiv stacioniranja američkih projektila u Nemačkoj i protiv isporuke oružja Ukrajini. Parlamentarni izbori u Nemačkoj raspisani su za 28. septembar 2025. godine. Također, lokalni izbori u Saksoniji i Tiringiji biće održani 1. septembra, a u Brandenburgu 22. septembra.